O perspektivi da Srbija prihvati da 11. jul zvanično obilježava kao dan sjećanja na žrtve srebreničkog genocida, najvjerovatnije nema ni govora, jer nema ni najmanjeg signala odozgo da bi u bližoj budućnosti to ovdje moglo postati značajnija tema. Na pitanje Radija Slobodna Evropa, zbog čega Srbija ne obilježava 11. jul kao dan sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici, prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić kratko je odgovorio: "Mislim da će i kolegijum i Narodna skupština danas izaći sa saopštenjem, već je izašao u stvari." Najviši predstavnici vlasti ne samo da nisu otišli, nego nisu ponudili ni bilo kakvo objašnjenje zašto nisu otišli u Potočare. Nataša Kandić, čelnica inicijative za Rekom, ocjenjuje za Radio Slobodnu Evropu da je velika šteta što predsjednik Tomislav Nikolić nije otišao u Srebrenicu. "To što predsjednik Srbije nije otišao da se pokloni srebreničkim žrtvama, nesvatljivije je tim prije što je on u intervju u bosansko-hercegovačkoj televiziji krajem aprila rekao da mu je žao zbog svih zločina počinjenih nad Bošnjacima i da će se pokloniti, čak kleknuti pred žrtvama genocida", posjeća Kandićeva i dodaje da se upravo poslije takve njegove izjave u Bosni i Hercegovini očekivalo da Nikolić prvom prilikom to i učini, da dakle svoje riječi pretvori u djela. "Ja klečim zbog toga. Evo klečim. Da li ćete vi i tražim biti... pomilovanje za Srbiju zbog zločina koji je izvršen u Srebrenici. Izvinjavam se za zločine koje je u ime naše države i našeg naroda počinio bilo koji pojedinac iz našeg naroda." "Mislim da je šteta što to predsjednik Srbije nije učinio, posebno zato što su njegove nedavne riječi novinarki Sarajevske televizije da je spreman da u ime Srbije kleči pred žrtvama Srebrenice odjeknuli u Bosni i Hercegovini i regionu i bile vrlo često citirane. Zato je bilo očekivano da će iza toga uslijediti djelo, neki konkretan akt. Upravo se zato mislilo da će njegov sljedeći korak biti da 11. jula ode u Srebrenicu. Nije dobro što Srbija izostaje iza takvog jednog događaja koji prevazilazi i Srbiju i Bosnu i Hercegovinu, zato što je riječ o genocidu, najtežem zločinu među svim zločinima", ocjenjuje Nataša Kandić.